Savet je radio na analizi učinka postojećih mera i na donošenju predloga mera koje su uvrštene u nove odluke o dodatnim pravima na finansijsku podršku porodici sa decom. Mera 1. Nova mera, dakle poklon paket za novorođenče, je populaciona mera koja predviđa nabavku osnovnih sredstava za higijenu za novorođenu bebu u vrednosti od 5000 dinara po paketu, koji će služba za patronažu Banu Zdravlja Pirot dostavljati porodici prilikom prve posete. Planirano izdvajanje na godišnjem nivou za cele mere su u iznosu od 2 miliona dinara. Mera 2. Novčana pomoć nezaposlenim majkama iznosi 36.000 dinara i isplaćuje se u 3 mesečne rate u iznosu od 12.000 dinara, što je na godišnjem nivou 4 miliona 700.000 dinara. Mera 3. Pravo na novčanu pomoć za treće dete u porodici je izmenjena, odnosno predefinisana, imajući u vidu Zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom iz 2018. godine. Aktualno roditeljski dodatak sa nivoa prilike isplaćuje se učenicima koji su dobili materijal u mreži bih iščitala sada, a u najavi usvajanje izmene ovog zakona, dakle, u koju spada i značajno povećanje ovih iznosa. Shodno tome, Savet za populacionu politiku grada Pirota je razmatrao efektivnost postojećeg načina realizacije mere pružanja novčane pomoći za treće dete u porodici sa nivoa grada, usvojio predlog predefinisanja i usklađivanja mere sa postojećim zakonskim rešenjima. Dakle, novom odlukom pravo na novčanu pomoć ostvaruje porodica za treće dete pored rođenja, ukoliko majka nije korisnik prava na roditeljski dodatak po Zakonu o finansijskoj podršci porodici sa decom. Korisnici roditeljskog dodatka koji su ostvarili ovo pravo u skladu sa ovim zakonom, istekom korišćenja prava podnose zahtev za ostvarivanje prava na novčanu pomoć za treće dete u porodici, odluci grada. Porodice dece rođene pre početka primjene ovog zakona nastavljaju sa korišćenjem već ostvarenog prava porodici grada. Samo da napomenem, dakle, za treće rođeno dete, treće dete, četvrto dete, ostvaruje se pravo sa nivoa Republike koje se ispunjava roditeljski dodatak koji se isplaćuje tokom 10 godina, dakle, u 120 mesečnih rata. Na ovaj način, odluka je usaglašena sa postojećim zakonskim propisima i stvoreni su uslovi da se novčana pomoć poveća od dosadašnjih 24.000 dinara na 60.000 dinara godišnje i davanje produži do završetka srednjoškolskog obrazovanja, najkasnije do 20 godina života deteta. Planirano izdvajanje na godišnjem nivou za ovu meru su u iznosu od 19 miliona i 200.000 dinara. Mera 4. Pravo na novčanu pomoć roditeljskoj porodici ostvaruje se u iznosu od 2.000 mesečno po detetu do završetka srednjoškolskog obrazovanja, a najduže do navršenja 20 godina života deteta. Time smo malo napredili za ovu meru, produžavanje do završetka srednjoškolskog obrazovanja, što je na godišnjem nivou 3.600.000 dinara. Mera 5. Pravo na novčanu pomoć za lečenje dece ostvaruju deca uzrasta do 18 godina, izuzetno i starija deca iz porodica koja su u stanju socijalne potrebe. Novom odlukom pravo je prošireno i na decu starije od 18 godina korisnika dodatka za pomoć i nege drugog lica, a najduže do 24 godina starosti. Planirano je izdvajanje na godišnjem nivou za ovu meru su iznosu od 2 miliona 600.000 dinara. Mera 6. Pravo na jednokratnu novčanu pomoć za decu korisnika prava dečaka koja prolaze prvi razred osnovne škole ostvaruje se u jednokratnom iznosu od 15.000 dinara, što